U prva tri mjeseca ove godine drvna industrija bilježi značajno povećanje proizvodnje i potražnje. Međutim, iako je godina, kako navode, počela obećavajuće dugoročne prognoze, su ipak nezahvalne. Roba već spremna da krene na put do kupca. Prošle godine zabilježena je povećana potražnja u ovoj oblasti, a nastavljena je i u prva tri mjeseca ove godine. Ako se taj trend održi, i očekivanja su da rezultati budu bolji nego lani. Rast izvoza u svih proizvoda i poluproizvoda i finalnih proizvoda namještaja je prisutan, tako da smo svi bili optimisti. Posla ima dosta, kažu drvoprerađivači, ali dugoročne prognoze su preuranjene zbog trenutnih geopolitičkih dešavanja u svijetu. 80% proizvoda izvozi se na tržište Evropske unije, što znači da bi svaki poremećaj na ovom tržištu mogao da se odrazi na nas. Bude li ovaj trend koji je bio u prva tri mjeseca, mi možemo očekivati da će imati bolje rezultate nego prošle godine, koja se smatra kao godinom poslije korone jednom vrlo uspješnom. I izvoz namještaja bilježi povećanje za više od 30%. U prva tri mjeseca iz Bosne i Hercegovine izvezeno je više od 170 miliona maraka namještaja, a očekuje se da će do kraja godine izvoz biti preko 700 miliona. Da je namještaj jedna od najperspektivnijih grana privrede u Bosni i Hercegovini, namještaj ima najveći suficit. Namještaj izvozimo 7 puta više nego što uvozimo. Na adresu Evropske unije najviše stiže rezena građa četinara, ali velika potražnja vlada za skoro svim proizvodima iz prerade drveta i namještaja. Ono što doživio najveći skok cijena su proizvodi, poluproizvodi od rezane građe i jele smrče, ali isto tako prisutna i ozbiljnija potražnja i za proizvodima od bukve, za namještaje. Potražnja za našim proizvodima za sada je veoma dobra. Iako start ohrabruje, neophodno je da ti procenti rastu i u narednom periodu. Naša ekonomija je mala, ističu stručnjaci, i potrebna joj je ozbiljnija stopa rasta.